Povodom Svjetskog dana zdravlja, opštinska organizacija Crvenog krsta u saradnji sa Domom zdravlja Šid organizovala je bazar zdravlja u Šidu na ulazu u Zelenu pijacu. Nikolina Rajakovac iz organizacije Crvenog krsta o toj akciji kaže. Ovaj bazar zdravlja se održava povodom Svjetskog dana zdravlja koji je 7. aprila, ali smo mi danas malo ranije obeležili. U saradnji sa Domom zdravlja Šid, naše saradnice, doktorice su nam došle tu da nam pomognu, malo da se prekontroliše šećer, pritisak, saturacija, čisto da se vidi šta nas održava, šta su dobra ishrana, šta je loša ishrana, malo od neke savete da damo kako da održavamo svoje zdravlje i stari i mladi. Građani su sto dobili i flajere u koje mogu da pročitaju na koje sve načine mogu da, ako osete neke promjene u organizmu i telu, mogu da se iskontrolišu pre nego što se obrate svome izabranom lekaru. Građani koji su se odazvali današnjoj akciji veoma pozitivno ocenjuju ovakav način preventivnog pregleda.